Dobar dan, poštovani ljubitelji odbojke, dobrodošli na utakmicu 14. kola Prve banka Poštanska štedionica Lige Srbije u odbojci između gostujuće ekipe Vranja i domaćeg ženskog odbojkaškog kluba Smederevo. Sada predstavimo i sudije i zvaničnike na današnjoj utakmici. Prvi sudija, Predrag Spasić iz Kragujevca. Drugi sudija, Bojana Živković iz Požarevca. Delegat Odbojkaškog saveza Srbije i predsednik Skupštine Odbojkaškog saveza Srbije, gospodin Radoslav Milić iz Novog Pazara. A sad evo i sastava timova za današnju utakmicu, prvi postava. Najpre ekipa Vranja. Broj 1, Sara Stojanović. Broj 2, Anđela Ristić. Broj 4, Aleksandra Aleksić. Broj 8, Tamara Manot. 11, Katarina Stamenković. 13, Ana Petrović. 17, Isidora Stanojević. I libero, Aleksandra Aleksić. Trener ekipe Vranja, Ivan Đurović. A sada ekipa Smedereva. Broj 7, Tijena Đuričić. Broj 9, Vesna Sekulić. 11, Una Đorđević. 14, Jovana Radanović. 17, Iva Gatić. 19, Marija Mijanović. I libero, broj 13, Kristina Marković, trener ekipe ženskog odbojkaškog Smedereva, Milan Vasiljević. Dobar dan i vama, poštovani gledalci. Dobrodošli, meč 14. kola. Prvo od Bojkaške lige Srbije, meč koji bi trebalo da predstavlja prekretnicu za ženski bojkaški klub Smederevo u ovom drugom delu šampionata, ali pokušaj ulaska u onu zonu gde nema ispadanja. Prvi servis na utakmici je ekipa Vranja. Jedan ula, vodi Smederevo. Dva nula, vodi ekipa Smedereva. Dobar početak za Smederevke. Dobro organizovan napad, pre svega prijem servisa. Novi servis, Iva Gatić. Redo ga prvi poen za Vranje. 1-2. Servis za ekipu Vranja, Isidora Stanojević. Thank you.
Treći poen za ekipu Smedereva 3-1. Servis za Smedereva, Una Đorđević. Rekao kaže da je ovo zaista izuzetno važna utakmica i lepa prilika. Vranjanke su došle sa gotovo u prepolovljenim sastavom, povrede i bolesti, samo 8 igračica u rosteru, kao što ste videli, trener Ivan Đurović ima velike probleme, a i sam početak ovog susreta pokazuje da bi Smederevke trebalo da budu favoriti, ali sačekamo ipak dalje razvoj događaja. Vranjanke su uspeli da dođu do drugog poena. Marija Mijanović prinuđena tako vrati, ali greška Vranjanki. Četvrti poen za Smederevo. 4-2. Servis Tijana Đuričić. Peti poen za Smederevo, 5-2. Novi servis, Tijana Đuričić. To je uspela da spasi Una Đorđević, ali samo prebacivanje. Kontranapad za Vranje, dobro u odbrani, sada Marija Mijanović, ali opet samo prebacivanje. Šesti poen za Smederevo, 6-2. Malo sreće uz nespretnost gostujućih igračica. Time out, ekipa Vranja. Trenutni rezultat 6-2 za Smederevo. Malo i seće uz nespretnost i lošu organizaciju u odbrani, nepokrivanje igračica Vranja, tako da Smederevke evo već imaju izgledniju, ozbiljniju prednost 6-2. Inače, Smederevke se nalaze u grupi 4 tima koje se nalaze u zoni ispadanja. Vranjanke nisu u toj grupi, za sada su u stabilnijoj poziciji. Poslednje na tabeli je Dinamo iz Pančeva, nekadašnji superligaš, Smederevke su devete, osmi Spartak iz Liga i deveta ekipa Rode. Sjajna u odbrani, Marija Mijanović. Dve saigračice iz Smedereva od pre dve sezone. Sedmi poen za ekipu Smedereva, 7-2. Novi servis, Tijana Đuričić. Sjajan servis, Tijana Đuričić. Novi problemi za Vranjanke, oprilike za novu kontru. Eta koliko u autu, 8 poen. 8-2. Neočekivano kvalitetna igra i dominacija Smederevki. U prvom setu 8-2 je već. Novi servis, Tijana Đuričić. Sjajan servis. Devet dva. Marija Mijanović i Jovana Radanović, deveti poen. Ponovit će Tijana Đuričić na servis liniju. I novi time out, ekipa Vranja. Kažem, neočekivano dobra partija Smederevki, stabilna partija u svim fazama igre. Nešto na šta nismo navikli ove sezone.
Očigledno da je Milan Paunović malo povezao te redove. Smena trenera je uvek dobra. Sinisa Živak je dobro radio svoj posao, ali je to preraslo jednu vrstu rutine, odnosno bez dovoljno energije u jednom trenutku i promena trenera, povratak Milana Paunovića koji je uveo ovaj tim u prvu ligu je očigledno doveo do pomaka. 9-2. Treći poen za ekipu Vranja, 3-9. Deseti poen za Smederevo, 10-2. Servis Vesna Sekulić. Vesna Sekulić je igračica koja upravo poentirala za 10. poen i visoko vodstvo, 10-2 Smederevića. Izvinjavam se, 10-3. 3 poena imaju Vranjanke. Nova akcija ponovo na Tamara Manata, ali dobro je u bloku. Smederevke, 11. poen Marija Mijanović. 11-3. Novi servis, Vesna Sekulić. Sjajne u bloku, Una Đođević i Jovana Radanović, 12. poen. 12-3 vodi Smederevo. Novi servis za Vesnu Sekulić. Evo, već liči na ono Smederevo koje smo navikli da gledamo. Stabilno, jako, kvalitetno i u napadu i u odbrani, dobro organizovano, pokriveno sve linije u timu. Trinesti poen za Smederevo, 13-3. Dobar blok je dobio u pokrivanju, u odbrani. Funkcioniše to dobro. Vesna Sekulić. Ovo puta slabo. Četvrti poen za Vranje, 4-13. Servis Tamara Manot. Tu, pa, Una Đođević, uspela je to da uhvati libero Ristić, ali ono iz ovog plana, Vesna Sekulić, dobar blok. Peti poen za Vranje, 5-13. Novi servis, Manot. Četrnaest, Marija Mijanović. I upravo servis za Marija Mijanović. Servis Marija Mijanović, 14-5. Šesti poen za Vranje, 6-14. Izmena u ekipi Vranja. U igru ulazi Emilija Mihajlović, izlazi Sara Stojanović. Servis Emilija Mihajlović.
nova igračica, izmena Ivana Zmirovića. Nema preveliki izbor, to je jedina igračica koja nije ulazila do sada, jedina koja je na klupi, Emilija Mihajlović, umjesto Sara Stojanović. Na prijemu. Za sada dobro. Sedmi poen za Vajnjike. 7-14. Novi servis Emilija Mihajlović. Osmi poen za Vranje. Mali pad u igri. Time out, ekipa Smedereva. Da, logična odluka Milana Paunovića. Taj 14-15 poen kad sve devke obično stanu kao da igraju po starim pravilima do 15 poena. Novi servis Vranje, Emilija Mihajlović. I dalje velike prednje, 6 poena, ali treba to sad stabilizovati u odbrani, pre svega u prijemu. Uzeo plan, 20 sekundi, sjažno, out. 15. poen za Smederevo, 15-8. Servis Jovana Radanović. Una Đođević. 16. poen za Smederevo, 16-8. Novi servis, Jovana Radanović. Izmena u ekipi Vranja. Vraća se na parket Sara Stojanović, izlazi Emilija Mihajlović. Novi servis za Smederevo, Jovana Radanović. Ponovo 8 poena prednosti. 16-8. Novi servis za Jovanu Radanović. Jedna od najstabilnijih igračica Smedera u svakom slučaju uz kapitena Unu Đođević. To je igračica koja je uvek funkcionisala stabilno. Da poen za Vranje, 9-16. Servis za Vranje, Katarina Stamenković. Dobar, neugodan servis. 10. poen za Vranje, 10-16. Neugodan servis ima Katarina Stamenković, dizač ekipe Vranje. Servirat će ponovno. Novi servis, Stamenković. Dobro, sada na prijemu Katarina Stamenković. Prilika za Unu Đođević, mora da prebacuje. Tamar Manot. Dobra kombinacija i 11. poen. 11-16. Novi servis Stamenković. Tri vezana poena Vranjenki je 16-8, zada 16-11. Sve na servis Katarine Stamenković. Vesna Sekolić. 17-11. Sada u igri kao libero, drugi libero. Mlada Smederev Kanja Stevanović. Servis Ivo Gačić. Odlično. Ivo Gačić.
18-11. Novi servis, Siva Gačić. Ponovo 7 poena prednosti. I opet neugodan servis na Libera, ali se čuo sada kontra s Mederev, ki primuđa na to diže. Tijelo odlično, Una Đođević. 19-11. Ponovo servira Iva Gačić. Još jednom dobro servis Iva Gačić. Stanković, Isidoru Stanović, ali hvata to Marija Mijanović, sada Una Đođević, dobar blok Isidore Stanović i Tamara Manon, pa onda kontra na drugu stranu, Vesna Sekolić prolazi. Ne, ipak na gazovan liniju i pecanje, ne znam, nisam dovoljno video, ali poen za vranje. 12. poen za vranje, servis Isidora Stanović. Gazila linija od 3 metra, Vesna, šteta. Ali svejedno, čestit će za dobar napad. Sad kuva tamo Una Đođević, sada kuva nje u ranjenki. Poen, 13. 13-19. Ponovo servira Isidora Stanojević. Servis. Primođena samo da vrati to dobro Vesna Sekulić. Nije Tamara Manot mogla ovo preciznije, bolje. Po prstima odloka, odloka ovaj. Ispravna odluka, treba ga spasiće. 20. poen za Smederevo, 20-13. Bez razloga se buni Ivan Đurović, bilo je to po prstima. Šteta što ovo nisu uspjeli da prebace prvi bolu. Out, block out. 14. poen za Vranje, 14-20. Servis Ana Petrović. A ovo je bilo prebacivanje lopte kao u badmintonu. Pa onda dobar blok Smederevki, ali ipak poen Anđela Ristić. 15. poen za Vranje, 15-20. Time out, ekipa Smedereva. 20-15. Sa 8, ponovno na 5 poena prednosti. Da vrate to Vranjanke. Drže se, drže se u ovom setu. Iskusna je to ekipa Isidora Stanojević, evo igračica koju upravo vidimo kao prvo izlazi sa žutim steznicima i bandažima za kolena. Iskustva, naravno, Tamara Manot, Katarina Stamenković, nekoliko mladih igračica, neodgovoren je to sastav. 16. poen na servis Ane Petrović. 16. poen. Novi servis Ana Petrović. Neugodan servis ima bloker. Ekipa Vranje. 21. poen za Smederevo, 21-16. Marija Mijanović, blockout. Servis za Smederevo, Tijana Đuričić. Sedano je stipoven za Vranje. Servis Anđela Ristić. Sada 4 poena, prednosti u završnici prvog seta.
primakle Selenjanke. Out. 22. poen. 22-17. Servis za ekipu Smedereva, Vesna Sekulić. Tri poena dijeli smo Smederevke od dobijanja prvog seta, u kojem su furiozno, kvalitetno počele. Malo zastale na sredini seta, dozvolile Vranjankama da se približe. Evo sada, opet stabilnije igra u završnici. Marija Mijanović, 23-17. Novi servis, Vesna Sekulić. Osamnaesti poen za Vranje. Nije mogla Una da bolje prihvati ovaj smeč, ovu smeč dijagonalu. Neugodno je bila, mislim, zaklonjena svojih se igračica u svakom pogledu. Poen za Vranje. Pet razlike i dalje, 23-18. Uspjeli su ipak to da uhvate, a i da vrate preko Isidore Stanović. Organizacija novog napada, ponovo Marija. Kada Kuva prinuđeno da diže Aleksićeva kao libero, Isidora ponovo pokušava ovom dijagonalom koja je uhvaćena, a sada i novi napad. Ne može Isidora, to bolje, prilika za organizaciju 24. poena. 24. poen, 25-18. Marija Mijanović. Marija Mijanović. Set lop, prva set lop. Dobro u bloku, tamo je Jovana Radanović i Tijena Đuričić. 25-18, rezultat prvog seta u korist Smedereva. Kristina Marković počeo je drugi set. 1-0, vodi Smederevo. Kupac ostane u bloku, Tamara Manić, da se ne vjerujem. Novi servis, Iva Gačić. 1-0, vodi Smederevo, nastavi Smederevke energično, stabilno i na početku drugog seta. Dobro, servis Iva Gačić. 2-0. Pokušala je Anđela Ristić, ali to daleko u autu. Dva poena, prednosti za smenu. Novi servis, Iva Gačić. 1. poen za Vranje, 1-2. Una Đorđević, 3-1, vodi Smederevo. Servis Una Đorđević.
Treća zona, ali sreća prati jake. 4-1. Novi servis, Una Đorđević. Prebacio. Naljutilo se. 5-1. Ponovo servira Una Đorđević. Time out ekipa Vranja. 5-1, vodi Smederevo. Kao što i sami možete vidjeti, ovo je već vrhunska odbeka koju pokazuju Smederevke. Da su ovako igrale od decembra do sada, bile bi u vrhu tabele. No, kažem, pet taj prekova koje su izgubile i negativno stavlja. Biće to dobro. Novi servis, Una Đorđević. 5-1, vodi Smederevke. Ovo putom reši. Drugi poen za Vranje, 2-5. Servis za Vranje, Isidora Stanojević. Šest, dva, vodi Smederevo. Vesna Sekulić i Jovana Radanović. Odnosno, Tijena Đurićić. Servis Tijena Đurićić. Mlada Tijena Đurićić igra sve bolje. 15 godina, 16 tek ušlo kao da ima 26. Evo. Sedmi poen, 7-2, vodi Smederevo. I novi servis za Tijenu Đurićić. Dva vezana poena, mlade igračice koja pokazuje, kažem, nevjerovatnu stabilnost za svoje godine. Uz kvalitet koji je nedvosmisleno posjeduje. Treći poen za Vranje, 3-7. Servis za Vranje, Ana Petrović. Osmi poen, 8-3 vodi Smederevo. Sada malo sreće. Ovo je dobro, kažem. Sreće prati one koji su jaki. To ima energije. Vesna Sekulić. Marija Mijanović, ali vraća to i Tamara Manon, ponovo kontra Marija Mijanović. Dobar blok, tamo Aleksićevi Ristićevi. Sada Jovana Radanović. 9-3, Jovana Radanović. Novi servis, Vesna Sekulić. Smederevke, Jovana Radanović, Ira Gačić, kontra za Mijanović, nije mogla iz ovakve pozicije bolje, ali... Dobro je to, to vidimo ona, ali nije mogla bolje da primi. Servis za Vranje, Stamenković, Katarina Stamenković, 9-4, vodi Smederevo. Dobar servis, neugodna je Katarina. Tako je bilo u prvom setu. Peti poen za Vranje. 5-9. Novi servis Katarina Stamenković. Sada bolji prim.
Šesti pozdrav. Šest, devet. Dobro je to pokušala. Jovana ali je ipak završila u autu. Novi servis za Katarinu Stamenković. Prima to ipak Marija Mijanović. Kuba Vesna Sekulić, ali daleko iza linije 3 metra. Ne može bolje. Sedmi poen. 7-9. Serija od 4 poena. Vranjanki primakle su se sa 6 na samo 2 poena za ostatak. I to sve na servis Katarine Stamenković. E, sada odlično. Marija Mijanović, 10-7. Servis Marija Mijanović. Ipak je to završilo samom uglu polja, osmi poen za 8-10. Deveti poen za Vranje, 9-10. Isidora Stanović, prvo puta pogađa. Servis Tamara Manot. Jedanesti poen za Smederevo, 11-9. Servis Jovana Radanović. Deseti poen za Vranje, 10-11. Dvanaesti poen za Smederevo, Una Đorđević. Servis Iva Gatić. Neugodan servis ima Iva, ne tako snažan, izuzetno neugodan. Nadamo se da će pokazati i sada šta zna i kada. Evo bio problem za prijem. Daleko iz drugog polja, ali ipak uspešno Aleksić. Za 11. poen, Vranjanki 11-12. Emilija Mihajlović. E sada prilika za dobru kontru. Una Đorđević mora da kuva. Sidora prolazi sada izjednačenje. 12-12. Emilija Mihajlović. Trinaesti poen za Smederevo, 13-12. Servis Una Đorđević. Ponovo je Sidora prolazi. 13-13. Servis Sidora Stanojević.
14-13. Marija Mijanović. Četrnaest. Ana Petrović. Petnaesti poen za Smederevo. Servis Vesna Sekulić. Vratili su se u igru Vranjanke, što je najveći problem, naravno za domaćine, bači domaćim Smederevo. Poboljšaju se znatno servis, igra u polju, kao i sada, i naravno napad. Rezultat toga je izjednačenje, 15-15. Servis Damjanković. Antena, laptop prvo dotakla antenu. Servis Marija Mijanović. Šestnaest. Servis Tamara Manot. Dva poena potpuno identično. Sedamnaest, 16. Vodi Vranje. Prvo vodstvo Vranjanki u ovom meču. Ne u ovom setu samo, nego u čitavom meču, posle 42 minute ih. 17-17. Jovana Radanović. Osamnaesti poen za Smederevo. Jovana Radanović. Uspjele su Vranjanke da udalje Smederevike od mreže dobrim servisom i to je rezultiralo, videli ste, povratkom u igru nakon vodstva Smederevike 9-3, evo sada, jednačena završnica drugog seta, prilike za 19. poen. Osamnaest. Devetnaest, osamnaest, Una Đorđević. Servis Iva Gakić. Dvadeset, osamnaest, vodi Smederevo. Time out ekipa Vranja, 20-18 u drugom setu, vodi ekipa Smedreva. Od velike važnosti da se dobije ovaj drugi set iz psihološkog aspekta,
ne takmičarsko, naravno, igra se do 5 dobijenih, čak i bude taj vrek, odnosno u 3 dobijena. Vremena, ali bio posle duže, dajte duže pauze, bilo da Smederevo, ja mislim da od novembra i meča upravo sa ekipom Rode nisu imali 2-0 vojstvo u setovima. Ono što imali si protiv Dinama u Pančevu početkom decembra. Poveli su 2-0, pa onda izgubili 3-2. 19. poen za Vranje. Servis Emilija Mihajlović. Servis za Smederevo, Una Đorđević. Pogodila je kako treba, ali Aleksandra Aleksić dobro uhvatila u obrani. Još bolje u napadu. Ristićeva i servis za Isidora Stanovića. Daj malo te ekipa Smedreva. Uzbudljiva, neizvesna završnica drugog seta, 21-20, vodi Smederevo, servis za Vranje servira Isidora Stanojević. Uzbudljiv poen, zanimljiv, pravi onaj vrhunski superligaški, na sučalost pripoje Vranjanka. Zbog nedovoljne koncentracije Smederevke. Koncentracija i stabilnost u završnici je najveći problem, zbog toga su i ovakvom problemu da moraju da se bore za opstanak. Dvadeset drugi poen za Vranjanka. Novi time-out za ekipu Smedereva. Slušava Milan Paunović, naravno da... Vrati stabilnost, da ih trgne. Padi u prijemu i... organizacije odbrane i napada. Dvadeset jedan vodi Vranje u završnici drugog seta. Dvadeset jedan vodi Vranje, servis Isidora Stanojević.
23. poen za Vranje. Novi servis Stanojević. Četiri, 21 vodi Vranje. A vidi ste, pravi primat. One narodne poslovice od gotovog Vresija, ovo što gledate posljednje 6-7 minuta. Dvadeset drugi poen za Smedrevo, 22-24. Previše su ipak dozvolili da se odlepe na tri poena u samom završnici prvog seta. To sad treba. Dva poena su nužna, vezana sad. Prvi uspeh. 23-24. Nužan je još jedan da bi se vratilo ovih. Dvadeset pet, 23, rezultat u korist Vranja u drugom setu, 1-1. Evo sada starog, nepisanog, negativnog pravila Smederevki da odlučno počnu, a onda stanu. Rekao sam, priželjkivao da se dogodi ono što se, nažalost, nije dogodilo, da dobio drugi set, bi to u psihološkom smislu bilo izuzetno važno. Ali, eto, nije se dogodilo. Biće sad veliki problem da se vrati psihološki u meč kako bi oni želeli, jer su sad gošći u prednosti psihološko. U naponu su ritma, energije, tempa, svega onog što je sad palo ko smo nekako. Nadamo se će uspjeti da se izdigne. 1-0 vodi Vranje. Novi servis Mihajlović. Jedan, jedan. Servis Iva Gatvić. Dobro, odmeni Marija Mijanović, prinuđena samo da vraćaju nove kontre. Tamo Ana Petrović, ali dobra. Marija Mijanović. Kuna Đorđević ufačena u bloku, sada nova kontra. Isidora Stanojević, 2-1. 2-1 vodi Vranje, Isidora Stanojević. Vada! Servis Una Đorđević. Thank you.
3-2, vodi ekipa Smedereva. Noj servis, Una Đorđević. Sveći dva. Dobar servis, dobar blok. Eto pojem. Une Đorđević i novi servis. Sada na Isidora, ali sada ona kao da uhvati ovaj. Peca. Šeta. Treći poen za Vranje. Servis Ana Petrović. Četiri, četiri. Novi servis Ana Petrović. Peti poen za Smederevo, 5-4. Servis Tijana Đuričić. Šesti poen za Smederevo, 6-4, Marija Mijanović. A novi servis, Tijana Đuričić. Peti poen za Vranje, 5-6. Servis Katarina Stamenković. Servis Stamenković. Sedam šest, vodi Smederevo. Ovo puta dobro. Po bloku Marija Mijanović. Servis Vesna Sekulić. Nadi dalje postoji problem organizacije napada u dizanju pre svega. Sjajan pon Emilije Mihajlović. Servis Tamara Manović. 7-7. Osmi pon za Smederevo. Mislim da se Isidora stane u čupaca. Servis Marija Mijanović. Dugi kontakt, dupla lopta, 9. poen za Smederevo. 9-7. Novi servis za Mariju Mijanović. No, javio se malo odlepe Smederevke naprave, barem 3-4 poena prednosti ako može. Osmi poen za Vranje. Osmi poen za Vranje.
9-9. Deseti poen za Smederevo, 29. Ne, traže dugi kontakt sa lopom, duplo ili ne. Bez razložnja, to čisto je ovo, bilo malo, vrlo često i njihovi dizači imaju dugi kontakt, i sumnjive lopte, ali koje u istinu nisu sumnjive, ipak je to takozvano podizan lopte iz teške pozicije. Oni kažem, ne bi trebalo da se buni Valjanci, jer imaju oni često tako. Lopte koje se ne sviraju kao dupa. 10-10. Servis Emilija Mihajlović. Izjednačena borba, evo. Potpuno izjednačena. 10-10, trenutni rezultat. Jedana iz deset. Ovo puta Vesna Sekulić. Servis Iva Gačić. Stevanović je sjajno uhvatila ovu paralelu Isidora Stanevića i greška u komunikaciji među Tini Đuričić i Marije Mijanović. 11-11, šteta za ovaj poen. Ali čestitke za mladu Anju Stevanović. Ovo je bila duga lopta. Klasičan primjer. Dupa. Dvanesti poen za Vranje, 12-11. Servis za Vranje i Sidora Stanojević. Rekao sam već na kraju drugog seta da je najveći problem što su dozvolili Vranjankama Smederevke da se vrati, da igraju sada svoju igru. I to je najveći problem u svemu. Da vidite kako se to odvija sada. Sada Vranjanke imaju inicijativu, tempo, dinamiku, diktiraju ritam, prave profil ove utakmice. Sve ono što su Smederevke radili do polovine drugog seta. E sad, set i po, to rade Vranjanke. Vodi Vranje u trećem setu. Novi servis Isidora Stanojević. Četrnesti poen za Vranje. Novi servis Isidora Stanojević. Thank you.
15-11. Novi servis Isidora Stanojević. Izmena u ekipi Smedereva, umjesto Tijedi Đuričiću u igri je Milena Nastić. 16-11, vodi ekipa Vranja. Servis Isidora Stanojević. Time out, ekipa Smedereva. Isidora Stanojević. Koji je osvojila Vranjanka Isidora Stanojević. Servis Una Đorđević. Devetnesti poen za Vranjanka. Servis za Smederevo Milena Nastić. Četrnaesti poen za Smederevo, 14-19.
Novi servis, Milana Nastić. Okal! Okal! 15. poen za Smedrevo, Marija Mijanović. 15-19, novi servis, Milana Nastić. Daj malo, očekaj, pa Vranja. Očekaj, ono normalno. Jedan dobar blok uhvaćen, nekoliko lopti u polju, dobra, bolja organizacija napada i dobar servis Milane Nastić. Pa eto, profila i igre, kako bi trebalo da bude. Nek nastave samo tako. Novi servis Milana Nastić. Šestnaesti poen za Smedrevo, 16-19. Novi servis, Milana Nastić. Dvadeseti poen za Ranje, 26. Servis Katarina Stamenković. Da je bilo auto. Da se nešto odsvire u korist Smederova, red je, domaćini smo. Mislim, najdomaćinskiji teren u Srbiji je Smederov, u svakom slučaju. Ovde gosti imaju komociju. 18. poen za Smederovo, 18-20. Novi servis, Vesna Sekulić. I novi timeout za ekipu Vranja. I zaista, kad kažem da je najdomaćinski, pod znacima navoda, teren u Smederevu, ne preterujem, jer nigde u Srbiji gosti nisu tako dobro dočekani u svakom pogledu, bez trzavica, bez pritisaka, sa lepim suđenjem kao u Smederevu, i to je činjenica. Svuda su mnogo veće pritisci na sudije, na igrače, i bezobrazluk i tako dalje, ovde je lepo. Teo budem ponosni na to s njene strane. Se zaista igra čista odbojka, ali to ponekad najde bude negativno rezultatsko. Vidjet ćemo do kraja 18-20 novi servis Vesna Sekulić. Devetnaesti poen za Smederevo, Vesna Sekulić. Mislim, biti nastaviti. Stabilan. Emilija Mihajlović se žali na istegnuće. Istegnuće. Vidjet ću. Da, može da nastavi. Novi servis, Vesna Sekulić. Dvadeset, dvadeset, izjednačenje. O, 19-17, sada 20-20, serija od 9-1. Serija 9-1 sa devike, neka tako i nastavi.
Novi servis, Vesna Sekulić. Prvi poen za Vranje. Servis Tamara Manović. Marija Mijanović, 21-21. Servis za ekipu Smedereva, Marija Mijanović. Servis, Marija Mijanović. Treći poen za Vranje. Novi servis Anđela Ristić. Dvadeset tri. Uzbudljiva završnica, treći set. Povratak Sare Stojanović umjesto Anđele Ristić. Servis Jovana Radanović. Nadamo da će ponoviti svoj uspješni kvalitetni servis, kako zna. Servis Emilija Mihajlović. Opa! 24-24. Servis Iva Kakić. Peti poen za Vranje. Ponovo Isidora Stanović. Servis Isidora Stanović. Izmjena u ekipi Smedereva. Umjesto Milan Nastić vraća se Tijena Đurićić.
Stanović, Smederevska. Ali ne bi trebalo računati previše na to. Une Đorđević. Bravo! 26, 25, voli Smederevo. Sada set lopta za Smederevo. Novi servis, Una Đorđević. Samo da pogodi kako treba, kao što je sad uradio. Bravo! Da li je moguće? Da li je moguće? 26, 26. Dvadeset osam, dvadeset šest, rezultat u korist Vranja u trećem setu, 2-1. Početak četvrtog seta, 2-1 setovima za Vranje, servis za Smederevo Jogačić. Jedan ulaz vodi Vranje. Novi servis Mihajlović. Prvi poen za Smederevo. Servis Une Đorđević. Treći poen za ekipu Vranja, 3-1. Servis Isidora Stanojević. Četvrti poen za Vranje, 4-1. Novi servis Isidora Stanojević.
Peti poen za Vranje, 5-1, time out ekipa Smedereva. Servis Isidora Stanojević. Drugi poen za Smederevo. Servis Tijena Đuričić. Treći poen za Smederevo, 3-5. Novi servis Tijena Đuričić. Šesti poen za Vranje. Četvrti poen za Smederevo, 4-6. Servis Vesna Sekulić. Peti poen. 5-7. Servira Vesna Sekulić. Šesti poen za Smederevo, Jovana Radanović. Servis Vesna Sekulić. Servis Katarina Stamenković.
Sedmi poen za Smederevo. Milan Panović tek da malo da pokaže da nismo baš toliko dobri domaćini, da ne može baš sve ovde kod nas da prolazi. Čestita Milana, bela, tako i treba, malo se podigne tenzija, da im pušta sve. Devet sedem. Servis Manot. Deset sedem. Taj Sidora Stanojević je taj jezičak na vagi koji preteže sve vreme ovog meča, ove sati 40 minuta skoro na stranu vranje. Ja mislim da Isidora da sad ima najmanje 30 poena. Kažem ja, domaćinski teren ovde, može sve se. Čekao sam da vidim da ne odluče nešto ponovo u korist gošća. 8-11. Deveti poen za Smederevo. Dobar servis Jovana Radanovića, to je nezgodno. Padne ta lopta u posljednjih 2-3 metra. Novi servis Jovan Radanović. Deseti poen Jovan Radanović. Čestitke. Podržava Smederevo u igri Jovan Radanović. Teti kratko. 12. poen za Vranje. Servis Sara Stojanović. Jedanesti poen za Smederevo. Servis Iva Gakić. Novi servis Iva Gakić. Vidjeli ste sami, to je, imaju.
uvek element više, bolje, jače, brže. Venjam zato i vodi. Četrna iz 12. Trinesti poen za Smederevo. Ali su za malo vremenki ovo uspravili uhvate. Pogledajte koliko imaju energije, volje i koliko su u igre, koliko prate igre. To je ono što je više. No, to vidite i sam. Una Đorđević, 14-15. Ja, ovo je pravo Una Đorđevića. Nema konstantnosti u igri. Bljesne pa stane, pa nestane, nema ni. Šestnesti poje, 16-14. Da vidite, kao i sad. Jedan fantastičan servis, sad sam onda niti daleko ovo. Isidora Stanojević. Šteta što Isidora Stanojević ne čitamo kao našu korektorku, jer bi to bilo drugačije. Žena je napravila preko 30 poena na ovoj, 35 ja mislim, do sada. A nekada je igrala za Smederevo. 15. poen za Smederevo, 15-6. Servis Tijana Đurišić. I ona ima neugodan servis, zna da iznenadi odbrana, mada je linija, primačka linija branja danas vrlo stabilna i sigurna. Sada problemi. Ali problemi i za našu organizaciju napada. Konačno je on dobro plan. 16-16. Novi servis, Tijana Đurišić. Sedamnesti poen za Vranje. Servis Ana Petrović. Sedamnaest. Vesna Sekulić. Da, konč je malo navijenje. Dobacuju da jeste, da li je isto sve problematičan lopte na strani Vranja svirane u ovoj utakmici. Ili je barem od tih problematičnih lopti od 15-14 svirano za Vranje.
18-18. Vidjeti sami, posle svakog poena zastanem da vidim šta će sudije pokajiti, mada izgleda čisto sve. Dobri smo mi domaćini, odlični Smederevo, fantastično domaćini, žensko jedno. Da vidimo da nije možda nešto problema, a nije, dobro. Gospodin Spasić je konačno... Sve čisto jeste, dobro. Time out. Da vidimo da li time out jeste. Pa moramo da proveravamo. Sve što se odsudi, što vidimo, možda bude ovako i onako, tako. Možda bitno, ali ne mora da znači što je rekli Moravci naša. Vodimo 19-18. Vodi Smederevo u četvrtom setu, Marija Mijanović servira. Zaboravite da je ponovo spasila u odbranu loptu Isidora Stanovića. Nevjerojatno i ona. Devojka večeras igra fantastično. U odbranu, u organizaciji, u bloku. Pokriva sve linije napada. Mora to jače. Ja, ponovo Isidor. 29. Servis Tamara Manut. Dvadeset. Naravno, ponovo Isidora Stanović. Mislim da je on njen 40. poen za sad. Izmena u ekipi iz Smedereva, umesto Tijeni Đuričić, u igri je Milana Nastić. Servis Vranje, Emilija Mihajlović. Mali poklon, hvala vam. 21-21. Izmena u ekipi Vanja, umesto Anđela Ristić, u igri je Sara Stojanović. O, još jedan poklon. 22-21. Novi servis, Iva Gačić. Dvadeset jedan, Iva Gačić. Time out, ekipa Vranja. Zastao sam da vidim da možda nije sudija nešto svirao u korist Vranja. Nije, dobro. 23-21, oh, kakva uzbudljiva završnica ovog četvrtog seta. Ne da se meni i kolegi Bojanu Nikodijeviću da odradimo jedan miran, normalan meč. Znate, pa radili smo one mečeve kad pobedimo 3-0 ili kad izgubimo 3-0, sve jedno, ali bez uzbuđenja.
bolji su ili naše ili gosti ubedljivo pobedi trenula, čestitaju zdravo, doviđenja, ali mi odemo posle sat vremena kući. Ne znam da je kolega Bojan Nikodijević primetio, ali posljednjih 6 ili 7 mečeva radimo full. Za sve pare po 2-3 sata. Dvadeset, 4-21, vodi Smederevo. E sad malo iz treće. Da li ćemo opet taj vejde? Ivo Gatić! Imamo najmanje 3 set lopte. Evo, jedno da će prva biti iskorišena. Da, Luna Đođić! 25-21. Igraće se peti odlučujući se taj brej. Jedan u lavo od ranje, novi servis Emilija Mihajlović. Prvi poen za Smederevo, 1-2. Una Đođević. Šesti taj break je igrao u ovoj sezoni Smederevki. Svi pet su izgubile pre toga. Ivo Gačić. Dva, dva. Vesna Sekulić ovog puta poentira. Novi servis Ivo Gačić. Tri, dva, Milana Nastić. Novi servis Ivo Gačić. Ide!
3-3. Servis za Isidoru Stanojević. Četiri, tri, Una Đorđević. Servis, Una Đorđević. Četiri, četiri. Četiri vodi vranje. Servis Manot. Pet, pet, Marija Mijanović. Servis Milana Nastić. Šesti poen za Vranje, 6-5. Servis Stamenković. Sedam pet. Izuzetno neugodan servis, zaista ima Katarina Stamenković. Tokom čitave utakmice ona baš muči tim servisima. Primačku liniju Smedereva. Osam pet. Promena strana, uobičajen u taj veku na osmom poenu, 8-5, vodi ekipa Vranja. Mislim da Rebek je zaista tu psihološku stabilnost. Daj Bože da nisam u pravu, ali taj Black traži stabilnost, ali utoliko je to čudnije, to iskusna ekipa. Jedna od najiskusnijih ekipa u ligi. Novi servis Katarina Stamenković. Servis Stamenković. Šesti poen za Smedere. Servis Vesna Sekulić. Deveti poen za Smedere, 9-6. Mala je, niska Ana, ne može ona to da stigne. Da malo više uhvatila bi. Sedmi poen, 7-9, Vesna Sekulić. Servis Marija Mijanović.
10-7. Ko zna koji poredi poen Isidore Stanojevića? Evo, ona devojka koja donosi prevagu definitivno na ovoj utakmici, to je činjenica. Izmena u ekipi Vranje, umjesto Sare Stojanovića u igri ponovo Anđela Ristić. 10-7, u petom setu vodi Vranje. Una Đorđević, osmi poen za Smederevo, 80. Ponovo izmena u ekipi Vranja, Sara Stojanović u igri, izlazi Anđela Ristić. Time out ekipa Smederevo. Novi servis Emilija Mihajlović. Deveti poen za Smederevo. Servis Iva Gačić. Deseti poen za Smederevo, 10-13. Polut i dizača ovoga puta, sjajna mala Anja Stevanović. Daj malo tranje. 10-13. Ali opet isto, opet je to dopuštanje protivnicama da stignu, naprave razliku, da stignu do nekoliko poena do osvajanja seta. Teško je onda igrati. Ne treba naravno dozvoliti da se protivnici toliko rezultatski odlepe. Teško je juriti. U savremenoj odluci teško je juriti i 3 poena, kamoli 5 ili 6. Tako je bilo i u drugom, i u četvrtom setu, odnosno u trećem. To su ključni moment, kao i ovde, naravno. Taj bek je samo posledica. Mislim da ima 4
11. poen za Smederevo, Una Đorđević. Novi servis, Iva Gatić. Dvanisti poen za Smederevo, 12-13. Time out, ranje. Ove devojke znaju kako da nam kidaju živce, definitivno. Dva sata, evo, 10 minuta fantastičnog i istančanog kidanja nerva. Ajde neka je dar Bog da pobede, sve jedno. Vrlo zbudljiva utakmica. Otam se neko se uvatio za mrežu Kostoka, sećam se na zvijezdanke, sećam se posledno. Servis, Una Đorđević. E sad. Da li napasti ili taktički? Marija Mijanović, 14-14. Novi servis, Una Đorđević. Una! Una Đorđević, 15-14. Da li možemo da dobijemo jedan taj break? Ljudi, šta je ovo? Ludnica, što je ovo što bi rekao Mladen Del? Una Đorđević! Meč lopta, možemo li konačno da dobijemo jedan taj break? Servis, Ana Petrović. Milan Nastić, kapitan. Sedamnaest, petnaest, konačno jedan taj vek da se dobije. 3-2, čestitke devojkama na pobedi, a čestitke i gošćama na izvanrednoj utakmici. Uživali smo u fantastičnoj odbojci. A sada ćemo zamoliti
igrače jednog i drugog tima da ostanu još neko vreme na parketu i da proglase međusobno u suprotnim timovima najbolje igrače. Dakle, igračice Smedereva proglasit će najbolju Vranjanku i obrnuto, Vranjanke će proglasiti najbolju Smederevku. Za najbolje igrače sledi nagrada od Bojkaškog kluba Smederevo. Izabrali su od Bojkašice jednog i drugog tima, najbolje u drugom, onom suprotnom taboru. Dakle, Smederevke su za najbolju igračicu Vranja izabrale Katarinu Stavenković, dizača tima, igračicu za brojem 11. Pozivamo Katarinu da primi simboličnu, zasluženu nagradu koju uručuje Radoslav Milić, delegat ove utakmice. A Vranjanke su za najbolju igračicu u ekipi Smedreva proglasile Mariju Mijanović. Nagrada i za Mariju Mijanović, najboljeg igrača Smedreva, ali najboljeg igrača ove utakmice. 3-2, Smederevo pobedilo konačno u taj vreku ekipu Vranja. Čestitke gošćama.